Opšta bolnica Subotica je zvanično primila dva nova inkubatora u okviru akcije Bitka za bebe fonda B92. Viceguverner Narodne banke Srbije Bojan Marković izjavio je na Paliću da je dinar od početka godine do danas oslabio za oko 5% u odnosu na euro. U delu ulice Luke Mardešića na Paliću gradi se kanalizaciona mreža u dužini od 160 metara, čime će se rešiti višegodišnji problemi za 15 domaćinstava. Povodom Dana planete Zemlje 22. aprila, lokalna samouprava je u saradnji sa nevladinom organizacijom Artrust organizovala ekološku kreativnu radionicu za decu pod nazivom Muziklaža. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite infoblog UEKO televizije. Ja sam Suzana Gagić. Opšta bolnica Subotica je zvanično primila dva nova inkubatora u okviru akcije Bitka za bebe fonda B92. Bolnica trenutno ima 10 inkubatora, od kojih je 5 starije od 15 godina, a od 5% ukupnog broja pacijenata koji dnevno borave na neonatološkom odeljenju, inkubatori su skoro u svakodnevnoj upotrebi. U okviru akcije Bitka za bebe, preduzeće Alpak DO iz Subotice i javno preduzeće Vojvodina Šume su u opštoj bolnici Subotica donirali dva inkubatora. Kako ističu direktori ovih firmi, obe firme vode društveno odgovorno poslovanje i ističu brigu o najmlađim sugrađanima kao prioritet svakog odgovornog društva. Svakako smo smatrali da je ovo humano delo koje, kao što smo čuli od već iz kontakata koje smo imali sa bolnicama, prosto nezamenjiv aparat u porodilištima na neonatologiji. Kako kažu, doktori mogu puno puta da naprave čuda, ali prevremeno rođenim bebama bez inkubatora ne daje se šansa, znači da vode svoju prvu borbu. Firma Alpak praktično od svog osnivanja je donator bolnice i ja verujem u to da će taj trend da se nastavi i u buduće na obostrano zadovoljstvo i da ćemo se na ovakvom mestu još sretati sa nekim drugim, opet nadam se, potrebnim aparatom, jer toga sigurno bolnica stalno ima nešto novo. Predstavnici opšte bolnice Subotica ističu da su u akciji Bitka za bebe dobili ukupno 3 inkubatora. Sada su dobijena 2, a za nekoliko dana se očekuje i treći. Najčešću potrebu za inkubatorom imaju prevremeno rođene bebe, ali i sve bebe koje imaju takve probleme koji zahtevaju terapiju intenzivnog lečenja ili izolaciju, čime se povećava broj dece kojima je inkubator neophodan. Po rečima pomoćnice direktora za operativna pitanja i organizaciju, neonatologa dr. Branke Milisavljević, u proseku dnevno inkubator koristi 5 beba, mada se ovaj broj svakodnevno menja. Velika vrednost čoveka je to da prepozna da bude čovek i da radi na sebi da bude čovek. Mi volimo ovo što ste učinili za nas, ali volimo i ono što mi radimo. Iako ste prepoznali da smo mi dobra ustanova, koji ima perinatalni mortalitet, koji je na evropskom nivou, koji ima takve operativne zahvate koje se rade samo na klinikama, koji ima izuzetan odnos između minimalno invazivnih operativnih zahvata i klasičnih operacija, onda smo mi sretni što ste to prepoznali. I na zdravlje vam bilo sve ovo što se nama učinili. Imam puno reči hvale i puno reči zahvalnosti prema ljudima koji su prepoznali potrebu naših malih pacijenata. Mi smo presretni kada smo u mogućnosti da pružimo ono što je našem pacijentu potrebno, a verujte mi, broj novorođenih beba kojima treba inkubator je velik, broj beba koji borave u tim inkubatorima je svakodnevni, od 5% ukupnog broja pacijenata dnevno koji borave na neonatološkom odseku, i inkubatori od kada su stigli na odeljenje su skoro u svakodnevnoj upotrebi.
Akcija humanosti se nastavlja večeras na večeri humanosti dodela inkubatora i akcijom Most na suhom, te prikupljanjem priloga za odeljenje neonatologije opšte bolnice Subotica. Humanitarno veče će biti održano večeras od 20 časova u maloj gostioni na Paliću. Na Paliću je otvoren 17. internacionalni naučni skup Strategijski menadžment i sistemi podrške odlučivanju u strategijskom menadžmentu. Skup organizuje Ekonomski fakultet Subotica, ove godine je posvećen ulozi strategijskog menadžmenta u prevazilaženju ekonomske i finansijske krize. Na skupu će biti predstavljeni radovi na ovu temu nekoliko desetina ekonomskih stručnjaka iz zemlje, regiona i sveta. Za ovogodišnji naučni skup prijavljeno je 136 referata, a učesnici dolaze iz Srbije, zemalja bivše Jugoslavije, regiona, ali i zemalja Evrope, kao što su Češka, Slovačka, Rusija ili Engleska, odnosno Dalekog istoka, iz Kine i Zapada, iz Sjedinjenih Američkih Država. Dominantna tema referata jeste drugi talas svetske ekonomske krize koji je započeo 2011. godine, odnosno uloga strategijskog menadžmenta u prevazilaženju ekonomske i finansijske krize. Zaključci skupa biće publikovani i prosleđeni nadležnim institucijama. Ako ništa, barem će dati podstreh pokrajinskoj vladi, republičkoj vladi, jer ćemo tamo uputiti naše zaključke, šta bi trebalo činiti da se poboljša stanje, da se završi tranzicija, da banke okrenu malo drugačiji list u odnosu na privredu, da se malo više ulaže u privredu, da se malo više favorizuje obrazovanje i nauka, jer jedino preko toga možemo i napraviti kasnije napredak, jer je nemoguće odvojiti naučni deo i tako dalje od privrednog dela. Jedan od uvodničara skupa bio je viceguverner Narodne banke Srbije dr. Bojan Marković. On očekuje od ovog skupa da pruži odgovor ne na to kako brzo treba izaći iz krize, već na koji način kako bi rast i razvoj postali stabilni i održivi na duži period. Ono što smo mi imali pre ove poslednje ekonomske krize, pre 2008. godine, su prilično brze stope ekonomskog rasta, ali rasta koji je bio zasnovan na potrošnji više nego na proizvodnji i kao takav nije bio održiv ili doveo do visokih deficita tekućeg računa, dakle eksterne ravnoteže. U izlasku iz ove krize trebalo bi da baziramo strategijski, da baziramo naš rast ne toliko na potrošnji, više na neto izvozu i investicijama, dakle to je onaj rast koji će omogućiti možda niže stope rasta s početka, ali održive stope rasta za budućnost. Skup se završava danas, a u toku celog dana traju sesije na nekoliko lokacija u Subotici i na Paliću. Najbolji radovi biće objavljeni u časopisu Strategic Management nakon predviđene procedure. Viceguverner Narodne banke Srbije Bojan Marković izjavio je na Paliću da je dinar od početka godine do danas oslabio za oko 5% u odnosu na evro. Kako je rekao, zbog sprečavanja prevelikih dnevnih oscilacija kursa, Narodna banka je na međubankarskom tržištu prodala skoro 550 miliona evra. Marković objašnjava da je osnovni zadatak Narodne banke Srbije održavanje niske i stabilne inflacije, ali i da na taj zadatak kurs prema evru ima uticaj. Pad vrednosti dinara u odnosu na evro posljedica je, po njegovim rečima, prekida i zamrzavanja aranžmana sa MMF-om, kao i odlazak US Steela iz Srbije. On je izrazio očekivanje da će dinar početi da jača, a da je ključ sprečavanja oscilacija u reformama. Srbija je zemlja koja i dalje ima deficit tekućeg računa. Deficit tekućeg računa može da se otkloni kroz tri mehanizma. Prvi mehanizam su strukturne promjene koje će dovesti do poboljšanja produktivnosti i konkurentnosti, pogotovo sektora razmenjivih dobara, za razliku od sektora usluga. Druga bitna stvar su fiskalna politika koja može da pripomogne promjeni izvora rasta, dakle dalje od potrošnje, a više ka izvozno orijentisanim granama, na taj način što će manje trošiti, a više ulagati u investicije koje će doprinjeti izvozno orijentisanim i uvozno substitutivnim sektorima. Što su ova dva mehanizma efikasnija, to će biti manje potrebe za bilo kakvom korekcijom kursa. Pukotine na bazenu ne postoje, rekao je gradonačelnik prilikom obilaska gradilišta zatvorenog bazena na Prozivci. Pokrajinski sekretar za sport i predsjednik gradskog odbora Demokratske stranke u Subotici Modest Dulić je rekao da Jene Magli laže i širi neistine po pitanju gradnje bazena na Prozivci.
U toku je drugi dan punjenja bazena vodom. Školjka velikog bazena prima 1700 metara kubnih vode i do sada je više od 1/3 bazena popunjeno vodom. Sve je suvo i radovi teku po planu, rekao je šef gradilišta. Kao što vidite, sve je suvo, problema nema, mi idemo dalje po planu i sve ono što ste čuli je naprosto netačno. Pored toga merimo, praktično i osmatramo objekat, bazen, merimo sve parametre, tu smo danonoćno i praktično za sad nemamo nikakvih problema. Povod posete gradilišta od strane vrha lokalne samouprave je bio da na licu mesta vide kako teku radovi i da se uvere da su tvrdnje da su se pojavile pukotine neistinite. Gradonačelnik objašnjava da kada je Jene Maglej rekao da su se pojavile pukotine na bazenu, objekat je bio prazan. I sigurno da stojimo iza svake reči da je ovaj objekat po svemu onome što predstavlja, ne samo u brzini gradnje, ne samo u standardima, ne samo onome što smo zaista želeli da postignemo, a to je ekonomičnost objekta predstavlja jedan primjer i u Vojvodini i u Srbiji. Meni je drago da ćemo imati priliku vrlo skoro da dokažemo da je ovaj bazen potpuno funkcionalan objekat. Pokrajinski sekretar za sport Modest Dulić je istakao da je oduševljen kako radovi na bazenu napreduju, ali i da je sa druge strane zaprepašten količinom laži izrečenih o ovom objektu. Dulić dalje objašnjava da dok se Jene Maglej ne izvini javno građevinskoj operativi i građanima, sa njima neće voditi ozbiljnije razgovore niti učestvovati u debati. Namernim širenjem laži i intriga, svesnim uznemiravanjem građana po navodnim pukotinama na bazenu, gospodin Jene sebe potpuno politički diskreditovao kao i stranku koju predstavlja. Ne samo da je unizio ovih 600 ljudi koji su danonoćno radili na ovom projektu sa ciljem da za samo 5 mjeseci gradu podare projekat i objekat koje Jene i njegova vlast nisu uspjeli za 20 godina, nego on je na ovaj način unizio i uvredio i građevinsku operativu i nadzor i stručnu javnost građana Subotice. Pri kraju su radovi na čišćenju bazena i očekuje se da do kraja nedelje bude završeno 99% poslova. Držeći konferenciju za novinare ispred betonske konstrukcije kompleksa bazena u Dudovoj šumi, nosilac liste Saveza Bačkih Bunjevaca Mirko Bajić istakao je da je postupak koji je učinila lokalna vlast skretanjem novca dobijenog iz budžeta Republike za dovršetak radova bazena u Dudovoj šumi na izgradnju predizbornog bazena na Prozivci, nanošenje ogromne i dugoročne štete gradu sa nesagledivim posljedicama. Pre samo godinu i poobećano je da će bazen biti izgrađen i da je takav objekat neophodan Subotici i da su sredstva iz budžeta Republike obezbeđena da bi onda po nečijem nalogu bila obustavljena gradnja na kompleksu zatvorenih bazena u Dudovoj šumi. Sredstva koje je država dala u iznosu od preko 5 miliona eura su putem Ministarstva za zaštitu životne sredine umjesto Ministarstva za sport i omladinu preusmerena na izgradnju predizbornog bazena u mesnoj zajednici Prozivka. Na ovaj način je naneta neprocenjiva šteta gradu, jer je država praktično oslobođena dalje obaveze da investira u sportski centar Dudova šuma i taj će objekat ostati teret gradu kao nedovršena investicija. Kad budemo u Skupštini, jer očekujemo da ćete nas podržati u ovakvim nastojanjima, prvo što ćemo uraditi, utvrditi odgovornost onih koji su novac krenuli sa ove investicije u druge investicije. Drugo što ćemo utvrditi, da ćemo tražiti da država dovrši ovaj objekat gradu treba, ovaj objekat je potreban ovom gradu. I treće što ćemo učiniti, da se ravnomerno razvija ceo grad, a ne jedna mesna zajednica. Jedno od osnovnih programskih načela Demokratske stranke Srbije za Severnu pokrajinu jeste revitalizacija i spas sela. Istaknuto je na sinoćnoj konvenciji ove stranke u Subotici. Pored toga, DSS planira dalji razvoj Vojvodine na osnovu obimne studije ekonomskog razvoja koju je izradio ekonomski tim ove stranke. U prepunom amfiteatru Otvorenog univerziteta predstavljeni su i kandidati ove stranke na predstojećim izborima. Prvi na listi DSS-a za pokrajinske izbore u Vojvodini Siniša Kovačević izjavio je sinoć da je jedno od osnovnih programskih načela te stranke za Severnu pokrajinu revitalizacija i spas sela. Kovačević je rekao da je ta stranka za revitalizaciju i spas sela ne samo radi proizvodnje hrane, nego i kao čuvara identiteta kako srpskog, tako i mađarskog, slovačkog, rumunskog, rusinskog. On je dodao da vojvođansko selo nestaje, starački dotrajava, da se urušavaju i kuće i ljudi. Ima jedna ružna, ali nažalost tačna rečenica da vojvođansko selo
se osjeća na Čamovinu i na Ilovaču. Kuće su do temera obezvređene u ekonomskom smislu, dakle domaćinstvo seoska, da predstavlja jednu specifičnu vrstu tržišnog apsurda. A pusta zemlja ne rađa ni useveni ljude. Pusta zemlja je i bezbednosno problematična. Ako vi u jednoj zemlji ne sretnete na 150 km ni jednog orača, ni jednog kovača, ni jednog lovca, ni jednog lovočuvara, ta zemlja ima krupan problem. Lider pokrajinskog odbora DSS-a Branislav Ristivojević naglasio je da izborna kampanja ove stranke predstavlja krunu četvorogodišnjeg rada, te da se oni Vojvodinom ne bave samo pred izbore. On je predstavio planove DSS-a vezane za Vojvodinu ukoliko dobiju poverenje građana. Prioritet je prvo demontaža ovoga poretka, znači nakaradnog i naopakog koji je sadašnja vlast uspostavila. To znači vraćanje statuta autonomne pokrajine u ustavno-pravni poredak, zatim realizacija našeg plana ekonomskog razvoja Vojvodine, znači koji, ja verujem, jedini ozbiljen odgovoran plan ekonomski može Vojvodinu, znači, da stavi na noge. Nakon toga takođe je i realizacija čitavog niza drugih projekata koji su, vi znate da autonomna pokrajina Vojvodina nema sve nadležnosti na svom nivou, znači koji podrazumevaju saradnju i sa nivom lokalne samouprave Republike Srbije kako bi se, znači, u Vojvodini ovo propadanje zaustavilo. Demokratska stranka Srbije u Subotici nastupa u koaliciji Lista za Srbiju zajedno sa Srpskom radikalnom strankom, Srpskom demokratskom strankom i uz podršku pokreta Dveri. Slogan liste je Čist izbor, a njen nosilac Bogdan Laban očekuje dobre rezultate na đurđevdanskim izborima. Pa, čisti izbor je slogan naše koalicije na lokalu. Sam naziv sve govori. Znači, ne morate mnogo da razmišljate, znate za koga treba glasiti. Na konvenciji su predstavljeni i kandidati ove koalicije na predstojećim izborima, a pre toga funkcioneri DSS-a obišli su Bajmok. Kandidati za pokrajinske poslanike DSS-a Duško Petrović i Stevan Bakić poklonili su dva klima uređaja obdaništu Hajdi u Malom Bajmoku. Ovaj objekat predškolske ustanove Naša radost do sada nije imao ni jedan klima uređaj i donacija će mališanima u mnogome olakšati boravak u obdaništu tokom leta. Ovom prilikom bih se zahvalila u ime kolektiva Vrtića Hajdi donatorima, gospodinu Bakić Stevanu i gospodinu Dušku Petroviću, na ovako lepom poklonu. U pitanju su dve klime koje će nam zaista biti neophodne u vrelim letnjim mesecima koje nam predstoje. Nedostatak klimatskog prostora je razlog današnje naše posete Vrtiću Hajdi u mesnoj zajednici Mali Bajmok. Ličnom donacijom dva klima uređaja želimo da stvorimo ambijent pred predstojećom letnjom sezonu za normalan rad osoblja i lagodan boravak mališana. Neka ove dve klime, poklonjene od srca, osoblje vrtića Hajdi i mališani koriste u zdravlju. Srpska napredna stranka juče je održala dve velike tribine u Bajmoku i na Paliću. Cilj ovih tribina bio je da se članovi SNS-a približe narodu, da čuju njihove probleme, ali da predstave svoj program. Na tribinama se najviše govorilo o poboljšanju ekonomije u Srbiji, ali i o uništavanju privrede i ekonomije prethodnih 12 godina, za šta je po rečima naprednjaka kriva njihova politička konkurencija koja je trenutno na vlasti. Velikom broju ljudi koji se okupio u Bajmoku prvo se obratio predsednik gradskog odbora u Subotici Ilija Maravić, a nakon toga i ekonomski stručnjaci koji su govorili o teškoj ekonomskoj situaciji u našoj zemlji. Naprednjaci su istakli da Srbija ima velike ekonomske probleme i predstavili deo svog programa koji bi u slučaju preuzimanja vlasti bio vidljiv već nakon godinu dana. Mi se zalažemo za političke promjene u Vojvodini i za smirivanje političkih tenzija na relaciji pokrajinska centralna vlast, pre svega zbog toga da bi se objedinili i da bi bili snažniji oko realizacije velikih projekata. Dakle, ima mnogo tema, to su sve teme na kojima se mi apsolutno i u potpunosti razlikujemo u odnosu na vladajuće stranke. Želimo da predstavimo tu razliku i moje kolege i ja ćemo danas u Bajmoku u suštini kroz predstavljanje programa naše stranke Bele knjige i predstaviti razliku u odnosu na demokratsku stranku. Naprednjaci su također napravili retrospektivu posljednjih 12 godina koliko je njihova politička konkurencija na vlasti. Kritikovali su njihov rad u mnogim sferama, a jednu od krucijalnih stvari koju su istakli jeste zapošljavanje nestručnih stranačkih kadrova.
Mi koji vodimo stranku, mi ćemo malo više pričati o životu, sadašnjom životu i malo ćemo podsjetiti naše današnje posjetioce i građane Bajmoka šta je to vlast sve obećavala, a to se brzo zaboravi, šta je učinjeno od toga, šta nije učinjeno i da li je to sve stvarno tako što su obećavali i da li je to stvarno razlozi su opravdani koji nisu mogli dovesti do određenih realizacija programa ili je bila bahatost ili neka želja veća puno za nečim drugim. Mi ćemo to približiti građanima. Nakon tribine u Bajmoku, koja je trajala nešto više od sat vremena, ista tribina održana je i na Paliću, gde se osim ekonomskih tema govorilo i o Paliću kao turističkom mestu. Na kraju tribine naprednjaci su poručili građanima da pogledaju u svoje novčanike i frižidere i da dobro razmisle kome će dati glas na predstojećim izborima. Mesečno održavanje betonske konstrukcije Narodnog pozorišta građane Subotice košta 10.000 eura. To je više od milion dinara, što se svakog prvog u mesecu iz opštinskog budžeta izdvaja za čuvarsku službu. Nekoliko radnika koji svakodnevno ispumpavaju vodu koja se sliva u prizemlje neizgrađenog pozorišta i skupe dnevnice za nerazmontirani kran, navodi se u saopštenju Gradskog odbora Srpske napredne stranke. Izvođač radova Jumol iz Sombora obezbedio je ljude iz lokalne samouprave da im je jeftinije da plaćaju kran da visi, iako se na pozorištu ništa ne radi nego da ga uklone, a kad se obezbede sredstva za gradnju, ponovo montiraju. Koalicija za bolji život ovih dana ponovo priča bajke o svetloj budućnosti Subotice, ali im ne pada na pamet da građane obaveste do kada će plaćati iz budžeta kran i skele na betonskom kosturu u centru grada. Biže to još jedan ožiljak na spomeniku kulture koji će podsjećati prolaznike na vreme kada je ovaj grad imao neodgovornu i sebičnu vlast. Koalicija Izbor za bolji život Boris Tadić u svom programu Subotica gradi budućnost planira dodatno da unapredi sadržaje za subotičke penzionere. Kako je naveo dr. Nenad Ivanišević, menadžer koalicije, sugrađani koji su ceo radni vek doprinosili razvoju i unapređenju grada zaslužuju dostojanstven život. Subotica je, kako navodi Ivanišević, grad koji penzionerima već u skladu sa mogućnostima obezbeđuje najbolje uslove. Stariji od 65 godina ne plaćaju javni gradski prevoz. Gerontološki centar je na evropskom nivou. Razgranata je mreža kućne nege. Otvoreni su mnogi klubovi za penzionere. Prema njegovim rečima, cilj koalicije je da penzionerima obezbedimo još sigurniji život otvaranjem servisa za kućne popravke pri gerontološkom centru, širenjem mreže klubova i povećanjem broja korisnika kućne nege. Koalicija Izbor za bolji život jeste poznata po svom angažovanju na poboljšanju života običnih građana koji žive u svakoj mesnoj zajednici našeg grada. Ideja jeste i uvek će biti da građan ima pravo na socijalnu zaštitu istog nivoa, istog intenziteta, bez obzira da li živi u centru 1, u Bajnatu, Bajmuku ili Čantaviru. Širili smo gerontološke klubove i to posebno širimo mrežu gerontoloških klubova u prigradske mesne zajednice. Otvarat ćemo gerontološke klubove u Đurđinu, Tavankutu, Maloj Bosni. Ideja jeste da i Palić kao veliko prigradsko naselje dobije svoj gerontološki klub. Isto tako, ideja jeste da napokon i Čantavir dobije svoj gerontološki klub. Nastavit ćemo da mrežu socijalne zaštite na teritoriji grada očuvamo na evropskom nivou. Upravni odbor Fondacije Makedonsko sonce doneo je odluku da na predstojećim lokalnim, pokrajinskim i republičkim izborima podrži listu Izbor za bolji život Boris Tadić, saopšteno je iz izbornog štaba koalicije. Kako je navedeno, predsjednik Upravnog odbora Fondacije Ozren Sinjanovski rekao je da su ljudi sa liste Izbor za bolji život Boris Tadić ljudi od poverenja i pouzdani partneri i da su pokazali da im je briga o svim nacionalnim zajednicama, pa i makedonskoj, veoma važna. Simjanovski je pozvao Subotičane da svoj glas daju listi broj 1. Predsjednik gradskog odbora DS u Subotici Modes Dulić zahvalio se podršci makedonskoj zajednici u Subotici i naglasio da je koalicija Izbor za bolji život građanski pokret koji će svim nacionalnim zajednicama obezbediti kvalitetnije uslove života. Saradnja naše zajednice sa demokratskom strankom traje ne samo zadnje 4 godine, već zadnjih 8 i više godina u kontinuitetu. Prilikom te saradnje smo imali bezbroj vrlo uspešnih, korektnih projekata i u Demokratskoj stranci smo imali pouzdanog partnera, što nam daje zalog za budućnost da će sigurno svi naši pripadnici, a mi toplo preporučujemo i svim ostalima,
da u Demokratskoj stranci, kao jednoj stranci koja je nadnacionalna i koja brine o svima, pronađu svog partnera i nađu izbor za bolji život. Različite organizacije u prethodnom periodu prepoznali kapacitet ove organizacije. Prepoznali da je suština našeg angažovanja bolji život za sve građane, bez obzira na njihovu nacionalnu, versku, kulturnu ili svaku drugu osobenost. Da je u centru našeg angažovanja čovek, njegov život, da ćemo se truditi u narednom periodu da obezbeđivanjem boljih uslova za sve njih obezbedimo i bolju budućnost, bolju perspektivnost za sve građane Subotice, bez obzira ko su, kako se krste i kojim jezikom govore. U nizu laži i obmana koje ovih dana biračima plasira predsjednik Gradskog odbora Saveza vojvođanskih Mađara Jene Maglej je i ona da grad ne dozvoljava održavanje koncerta grupe Omega iz Mađarske. Navodi se u saopštenju Gradskog odbora Demokratske stranke. U gradskoj upravi je 18. aprila primljen zahtev grupe građana Agenda za zauzimanje Trga slobode za nastup grupe Omega 4. maja. Služba za građevinarstvo gradske uprave je 20. aprila izdala rešenje kojim je Agendi odobreno zauzimanje Trga slobode za koncert Omege u Subotici. Nije prvi put, a znamo da nije ni posljednji, da Jene Maglej u nedostatku programa za bolji život Subotičana pokušava obmanama da zadobije naklonost birača. Čak smo spremni da poverujemo da koncert Omege, koji u vreme izborne tišine organizuje nevladina organizacija koju su osnovali i vode članovi SVM-a, ta stranka neće zloupotrebiti za političku propagandu. Što se tiče članova Demokratske stranke, radujemo se dolasku legendarne grupe u Suboticu i sigurno je da ćemo u velikom broju biti na koncertu Omege u Subotici, navodi se na kraju saopštenja. Ištvan Pastor je izjavio da sa Srpskom naprednom strankom želi saradnju na lokalnom nivou. Maske su konačno pale. Niko od naprednjačkih glavešina nije demantovao ovu izjavu, stoji u saopštenju Srpske radikalne stranke. Još 23. februara 2010. godine Ištvan Pastor je priveo Tomislava Nikolića i potpredsjednika Gojka Radića Viktoru Orbanu lično. Još tada su se po nalogu Budimpešte i Saveza vojvođanskih Mađara Tomislav Nikolić i Gojko Radić obavezali da će posle izbora u Subotici Srpska napredna stranka stupiti u koaliciju sa Savezom vojvođanskih Mađara i da će mesto gradonačelnika i sve ključne funkcije prepustiti Ištvanu Pastoru i njegovim kandidatima. Koji je jednom pošao putem beščašća i izdaje posle toga, mu više ništa nije sveto, navodi se između ostalog u saopštenju subotičkih radikala. Koalicija Preokret podržala je meštane mesne zajednice Aleksandrovo koji su Ustavnom sudu Srbije podneli inicijativu za ocenu ustavnosti i zakonitosti odluke o uvođenju samodoprinosa u njihovoj mesnoj zajednici. Samodoprinos je uveden 1998. godine, iako na Skupštini mesne zajednice nije prihvaćen. Predstavnici koalicije Preokret navode da je tadašnji predsjednik Skupštine mesne zajednice Aleksandrovo sačinio zapisnik kao da je predlog prihvaćen i na osnovu toga meštani Aleksandrova od tada plaćaju samodoprinos. Prema podacima koje su stanovnici Aleksandrova dobili na Skupštini mesne zajednice održanoj 31.12.2011. godine, prikupljeno je preko 80 miliona dinara. Ova koalicija smatra da je samodoprinos u Aleksandrovu velika prevara i pljačka građana. Iz tog razloga su i podržali ovu inicijativu. Obzirom da je Ustavni sud više ovakvih odluka proglasio nezakonitim, ubeđenja smo da će i ova odluka biti donešena u korist nas i građana mesne zajednice. Šta to praktično znači za građane mesne zajednice Aleksandrovo? To znači da kada dobijemo rešenje o tome da je odluka o uvođenju samodoprinosa neustavna i nezakonita, svi građani koji su do sada plaćali samodoprinos imaju pravo na povrat uplaćenih sredstava sa pripadajućim kamatama. Ujedinjeni regioni Srbije smatraju da lokalni mediji postupaju neprofesionalno i da ne obavljaju funkciju zaštitnika javnosti. Pojedini mediji u ovoj kampanji odlučili su se za isključivu afirmaciju stranaka na vlasti, dok su pojedini novinari samo navijači. Novinari i urednici medijskih kuća sve češće zloupotrebljavaju kampanju kako bi prodali što više termina za reklamiranje. Kako se odvija zavođenje subotičkih birača, ne treba objašnjavati. Ono se svaki dan odvija pred našim očima, kroz manipulisanje javnim mnjenjem, a prilikom izveštavanja o javnim pojavama, ljudima i događajima.
Informisanost birača osnovna je pretpostavka funkcionisanja demokratije. U većini subotičkih medija polako se uspostavlja nova vrsta javne i političke komunikacije u kojoj se selektivno izveštava o pojavama u gradu i na taj način se želi uticati na promenu stavova publike. Korisnici informacija samo prividno imaju mogućnost izbora, ali samo u okviru već odabranih informacija. Putem dnevnog reda se u stvari selekcioniše ponuda izvan informacije i vrši specifičan odabir tema koje će postati važne, navodi se između ostalog u saopštenju ove partije. Sutra će se održati tribina u organizaciji gradskog odbora SPS-a na temu Mladi i njihov položaj u društvu. Cilj ove tribine je da se u jednoj interaktivnoj diskusiji ukaže na položaj mladih, njihovu ulogu i aktivnosti koje sve strukture društva treba da preduzmu da bi se njihov status unapredio. Socijalistička partija Srbije zbog toga na pomenutu tribinu poziva i druge društvene organizacije, javne ličnosti koje smatraju da svojim učešćem mogu doprineti poboljšanju položaja mladih. Tribina će se održati na otvorenom univerzitetu u sali 213 sa početkom u 18 časova. U organizaciji gradskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine Subotica, srpski državni reprezentativac, šahovski velemajstor Nikola Sedlak, održat će sutra u 10 sati simultanku na 24 table u zgradi Nove opštine u Subotici, sala broj 6, Trg Lazara Nešića 1. Svi zainteresovani građani koji žele da igraju protiv subotičkog velemajstora mogu se prijaviti istog dana na mesto održavanja simultanke od 9:30 do 10 sati. U delu ulice Luke Mardešića u mesnoj zajednici Palić gradi se kanalizaciona mreža u dužini od 160 metara, čime će se rešiti višegodišnji problemi za 15 domaćinstava, odnosno oko 50 građana iz ove ulice. Ti problemi nisu samo komunalne prirode u smislu obezbeđenja javnog sistema kanalisanja otpadnih i atmosferskih voda, nego su ekološke i zdravstvene prirode zbog visokog nivoa podzemnih voda i zasićenosti septičkih jama. Vrednost ove investicije je oko milion dinara i ona se finansira sopstvenim sredstvima javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. U pitanju je sekundarna kanalizaciona mreža koja je deo kanalizacionog sistema na Paliću, a izvođač radova je konzorcijum Javornik, Ingrad, Tehnograd i Subotice. Ovde su juče otpočeli radovi na postavljanju sekundarne kanalizacione mreže za ovu ulicu. Dužina je oko 160 metara, time će stanovnici ove ulice dobiti konačnu mogućnost da svoje domaćinstva priključe na kanalizacionu mrežu koja je deo sistema na Paliću. Trenutno se sve upotrebljene vode iz ove mesne zajednice usmeravaju na prečistač na Paliću, gde se vrši samo biološko prečišćavanje. Vodovod je trenutno u fazi pregovora sa Evropskom bankom u vezi dobijanja kredita, a jedan od projekata koji bi trebao biti pokriven tim kreditom je izgradnja poveza glavnog cevovoda Palić-Subotica. Na taj način bi se otpadne vode usmerile sa prečistača na Paliću na prečistač u Subotici. Od izuzetnog je značaja izgradnja ove sekundarne kanalizacione mreže. Sad smo čuli na licu mesta od izvođača da su se već susreli sa problemom visokih podzemnih voda. Ove septičke jame, naravno, dolaze podzemne vode, zagađuje se okolina i to je izuzetno velik zdravstveni problem može biti od toga. Palić je trenutno oko 70% pokriven kanalizacionom mrežom, ali je uslov za 100% pokrivenost izgradnja poveza glavnog cevovoda Palić-Subotica. Stopa softverske piraterije u Srbiji iznosi 74%, što nas svrstava u lidere u regionu. Iza Srbije se nalaze samo Crna Gora i Albanija. Studije pokazuju da ukoliko bi se stopa piraterije smanjila za 10%, to bi moglo da donese dodatnih 29 miliona dolara u državni budžet i otvaranje 10 do 15.000 novih radnih mesta. Nevladina organizacija Business Software Alliance se već 12 godina bori za povećanje upotrebe legalnih softvera u našoj zemlji i smanjenje rizika poslovanja koji se sobom nosi korišćenje piratskih softvera. U saradnji sa državnim organima preko pravnih predstavnika BSA sarađuje naročito sa Poreskom upravom. Sarađujemo sa preduzećima kroz neke naše interne kampanje, recimo imamo jednu kampanju koja se zove Direct Contact Campaign, dakle to je
kampanja direktnog kontakta, kako bi je preveo, DCC mi zovemo skraćeno, gde mi kontaktiramo preduzeća širom Srbije, mahom ona koja smo dobili prijave preko našeg sajta, anonimne piraterije, da vidimo da li imaju nelegalan softver, ako imaju, koliko me to broju, ako nemaju da nam pošalju dokaze i da se zajedno sa nama legalizuju. Povodom završetka vaskršnjeg konkursa koji su organizovali Srpska pravoslavna crkvena opština Subotička i Radio Slavoslovlje, juče je u zadužbini Dušana Radića u Subotici održana svečanost i uručenje nagrada. Nagradni konkurs za izradu literarnih i likovnih radova raspisan je povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika Vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista za učenike od 1. do 4. razreda osnovnih škola. Na vaskršnji konkurs pristiglo je 352 rada učenika koji su kroz crtačku i pesničku maštu iskazali svoju kreativnost. Ovogodišnji žiri je odlučio da od mnogobrojnih prispelih dečijih kreacija 12 budu nagrađeni, a 4 posebno pohvaljena. Veliku radost nam je učinio i prispeli literarni rad 9-godišnjeg Luke Maksimovića, učenika 3. razreda osnovne škole Cara Konstantina iz Niša. Navodi se povodom uspešno realizovanog vaskršnjeg konkursa Srpske pravoslavne crkvene opštine Subotičke i Radija Slavoslovlje. Povodom Dana planete Zemlje 22. aprila lokalna samouprava je u saradnji sa nevladinom organizacijom Artrust organizovala ekološku kreativnu radionicu za decu pod nazivom Muziklaža. Planeta je ugrožena učestalom industrializacijom i zbog toga je neophodno da mislimo na budućnost dece. Rođendan planete simbolično su obeležili i Udruženje Teras i regionalni Arhus centar. Grad je posljednjih godina realizovao niz akcija na poboljšanju kvaliteta životne sredine. Završava se izgradnja i revitalizacija 32 parka, a završen je projekat sadnje 1300 sadnica u 29 školskih objekata. Podignuto je 10 km vetrozaštitnog pojasa i očišćena deponija u Novom Žedniku. Za narednu nedelju najavljujemo i početak postavljanja kutija za baterije. Znači, na svim dostupnim mestima za naše građane bit će postavljene kutije za baterije, te ćemo na ovaj način također da utičemo na očuvanje naše životne sredine. U čast planete u ponedeljak od 17 časova na gradskom trgu će se održati ekološka radionica za decu pod nazivom Muziklaža. Deca treba da donesu korištenu ambalažu i imaće priliku da nauče kako da se od đubreta prave muzički instrumenti. To je radionica koja je već se održavala nekoliko puta u Subotici i ovog puta pozivamo svu decu da učestvuju sa nama. Pozvali smo učenike 2. razreda nekih škola iz centra, Kizurištana Zmaja i Ivan Goran Kovačića, ali osim toga, radionica je otvorena za svu decu. Aktivisti Udruženja Teras i regionalnog Arhus centra povodom 22. aprila Dana planete Zemlje organizovali su ekološki performans pod nazivom Moguća Srbija, moguća Subotica. Ja pozivam vaše gledaoce da pogledaju stranicu www.mogucasrbija.rs gdje su, znači, stručnjaci upravo dali to, sagledali stanje, šta je urađeno u proteklom periodu, i mogu da kažem da su zadovoljni udaranjem temelja i zakonskom regulativom, odnosno zelenom regulativom ustanovljenom od 2009. godine, ali su nezadovoljni implementacijom tih zakona u praksi. Volonteri Arhus centra su delili propagandni materijal građanima, a pripremljen je i prigodan muzički program. Projekat Moguća Srbija podrazumeva set aktivnosti sa osnovnim ciljem da edukuje, motiviše i uključi građane i stručnjake u proces predlaganja mogućih i održivih rešenja za razvoj Srbije na lokalnom, regionalnom i nacionalnom nivou, u skladu sa procesom evropskih integracija, a u okviru 7 oblasti, među kojima je zaštita životne sredine i energetika. Ove godine Dan planete Zemlje nosi slogan Mobilišimo zemlju. U to ime i volonteri regionalnog Arhus centra Subotica su odlučili da mobilišu naše građane, da ih zamole da na našem drvu želja tradicionalno ostave poruke za bolju planetu Zemlju, za lepšu Suboticu i lepšu Srbiju. Realizuje se uz podršku Američke agencije za međunarodni razvoj preko Instituta za održive zajednice u okviru inicijative javnog zagovaranja građanskog društva. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 10 časova u Tuku Grnicama, od Velikog Radanovca prema Paličkom jezeru, na obali Paličkog jezera od Jedriličarskog kluba prema Tuk u Grnicama.
A u nastavku slede sportske informacije. Fudbaleri Spartak Zlatibor vode sutra od 16 časova u okviru 25. kola Jelen Super lige dočekuje ekipu Vojvodine. Posle serije od 4 utakmice bez pobede uspeli su subotički fudbaleri da u prošlom kolu prekinu lošu seriju i savladaju ekipu Rada sa 2-1. U svakom slučaju ne obaziramo se puno na formu protivničke ekipe. Imamo dosta plana da radimo na našoj igri, naravno da respektujemo protivnika, to nema sumnje i moramo u svaki meč dolazimo maksimalno. Samim tim što je ekipa mlada i nema iskustva, to je jedini pristup kojim možemo da dođemo do 3 boda. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u nastavku prve lige na domaćem terenu dočekuju posljednje plasiranu ekipu Nives iz Knjaževca. Utakmica se igra u nedelju 22. aprila od 12 časova. Fudbaleri Bačke 1901 u okviru 22. kola Vojvođanske lige Grupa Istok na domaćem terenu ubedljivim rezultatom savladali su ekipu Bačke iz Pačira sa 6-1. U sljedećem kolu koje je na programu u nedelju subotički fudbaleri gostuju Zrenjaninu ekipi Radničkog. Rukometaši Spartak ovog puta u nastavku prve lige na domaćem terenu sutra od 19 časova dočekuje ekipu Zlatara. U prvom delu prvenstva subotički rukometaši pretrpeli su ubedljiv poraz 31-23 i bit će ovo prilika da se putari revanširaju ekipi iz Nove Varoši. To je isto teška utakmica koju treba dobijemo, u stvari svaku do kraja moramo da dobijemo da bi išli u Superligu. Čekamo Kiks Vrbasa, što je jako teško, ali ova ekipa zaslužuje više kao što smo večeras pokazali. Košarkašice Spartaka u nastavku play-outa dočekuje ekipu Loznice. Meč se igra u nedelju 22. aprila u hali sportova sa početkom od 19 časova i 30 minuta. Predstojeća utakmica ima veliki značaj za Subotičanke jer ih samo pobeda ostavlja u trci da mogu da izbore opstanak u društvu najboljih. A meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo vreme. Evo detalja. Kako meteorolozi najavljaju, sutra nas u prepodnevnim časovima očekuje sunčano vreme, dok će u popodnevnim doći do oblačenja sa kišom. Duvaće umeren zapadni vetar, minimalna temperatura 9, a maksimalna dnevna 19 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha oko 76%. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na srčane bolesnike i osobe sa psihičkim tegobama, pa im se i preporučuje adekvatno odevanje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija moguća glavobolja, nesanica i reumatski bolovi. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Opšta bolnica Subotica je zvanično primila dva nova inkubatora u okviru akcije Bitka za bebe fonda B92. Viceguverner Narodne banke Srbije Bojan Marković izjavio je na Paliću da je dinar od početka godine do danas oslabio za oko 5% u odnosu na euro. U delu ulice Luke Mardešića na Paliću gradi se kanalizaciona mreža u dužini od 160 metara, čime će se rešiti višegodišnji problemi za 15 domaćinstava. Povodom Dana planete Zemlje 22. aprila, lokalna samuprava je u saradnji sa nevladinom organizacijom Artrust organizovala ekološku kreativnu radionicu za decu pod nazivom Muziklaža. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje infobloka U-Eko televizije. Želimo vam prijatan dan i ostanite uz naš program.